silaska na radilišta bila je u znaku podsjećanja na ovu tragediju i upozorenja na obavezu preuzimanja mjera zaštite na radu. Sindikat rudnika u narednih nekoliko dana obići će porodice poginulih rudara, a iz uprave ističu da je briga o ovim porodicama trajna obaveza. Redovna prozivka pred silazak u jame pogona Haljinić bila je u znaku sjećanja na Muhameda Sarača, Nermina Mušiju, Sejada Gađuna i Miju Stojčića, komorate koji su na današnji dan prošle godine poginuli u jami Begići Bištrani. Pet dana kasnije preminuo je i Elvis Mašić, jedan od rudara koji u trenutku nesreće bio u jami. Ovo je smjena na koju je se desila ta nesreća prije tačno godinu dana i molili bi ovi koji su relevantni da što bolje mogu da pomognu i da ne dođe više do ovoga nikad. Uprava, sindikat i svi uposleni rudnika u minuloj godini pokušali su biti uz porodice. Kad se tiče onih zakonskih obaveza prema porodicama nastradalih rudara, da je to rudnik sve do sad ispoštovao. One se opet ponekad jave ako imaju neki problemi. Tu je dakle, vrata rudnika su otvorena i ova naša obaveza, ona ne prestaje. Tužiteljstvo Zeničko-Dobojskog kantona otvorilo je predmet u vezi sa ovom nesrećom i istraga je u toku. U međuvremenu, u jami Begići Bištrani, u pripremljenom otkopnom polju intenzivno rade na instaliranju nove mehanizovane rudarske opreme vrijedne 20 miliona maraka. Ostaje trajna obaveza, poručuju iz Kaknja, da upravo sigurnost rudara bude mjerilo svih investicija koje slijede u ovom i ostalim rudnicima.